socijalnu zaštitu, zdravstvo, branitelje i osobe s invaliditetom. Svima vam najljepše zahvaljujem na ukazanom povjerenju, na vašoj podršci, na sredstvima, na svemu što ste nam omogućili da bi kao jedna mlada ustanova mogla ovako brzo širiti svoje kapacitete te ulagati kako u prostorne, tako i u ljudske resurse. Time ćemo moći direktno odgovoriti na rastuće potrebe za izvan institucionalnim uslugama u zajednici, ali i šire. Grad Zagreb osnivač je ovog centra. Centar je osnovan kao primjer socijalne inovacije i integracije, kao mjesto gdje se na jednom prostoru integriraju sve usluge u zajednici. Sa pružanjem usluga organiziranog stanovanja započeli smo krajem 2020. godine, kada smo na smještaj zaprimili 25 odraslih osoba sa najtežim stupnjem tjelesnog invaliditeta, čime smo postali jedinstvena ustanova u Republici Hrvatskoj. Već godinu dana kasnije zajednički smo prepoznali potrebe za uslugama rane razvojne i psihosocijalne podrške za djecu s teškoćama u razvoju i tada smo započeli pružati ove usluge u samo jednom prostoru centra, da bi već krajem 2022. i početkom ove suvremeno opremili dva prostora za pružanje usluga senzorne integracije. Lijepo ovako, blagdansko doba, doći ovom prilikom ovdje u Centar za pružanje usluga u zajednici Novi Jelkovec u Sesvetama i pozdravio bi odmah ravnateljicu tog centra, gospođu Turci Nome Ragić, kao i sve druge zaposlenike centra koji su zajedno sa nama. I doista sam evo ponosan što možemo danas svečano objaviti da prvo Centar za pružanje usluga u zajednici Novi Jelkovec širi svoje i prostorne i stručne kapacitete, znači ne govorimo samo o fizičkim prostorima, govorimo i o novim zaposlenicima i na taj način širi svoje ukupne kapacitete kako bi posebice djeci s teškoćama u razvoju, a među njima posebice onoj djeci koji imaju poremećaj iz autističnog spektra, pružili uslugu rane razvojne i psihosocijalne podrške. To je nešto što nam je iznimno bitno i postoje mnoge stvari koje radimo trenutno u gradu Zagrebu kako bi upravo proširili kapacitete naših ustanova da obuhvatimo što veći broj upravo djece s teškoćama u razvoju i u tom smislu širimo i to se vidi dobro i u proračunu za sljedeću godinu. Evo reći možda samo na početku, kad govorimo ukupno o osobama sa invaliditetom, ne da se diže proračun sljedeće godine za 10% koliko je inflacija, nego se diže za 80%. A tu govorimo i o kapitalnim ulaganjima, tu govorimo o socijalnim uslugama, tu govorimo o novim stručnim uslugama poput ovih. Ono što bi nam je posebice bitno je da svako dijete s teškoćama u razvoju u Zagrebu dobije potrebne usluge na vrijeme, a posebice jer znamo da je upravo rana intervencija presudan čimbenik za njihovu onda daljnju integraciju i daljnji razvoj. Znaju i kolege iz medija, znaju i ovdje i kolege iz Sesveta koliko često smo ove jeseni govorili o upravo potrebama da proširimo usluge koje grad Zagreb nudi za djecu s teškoćama i općenito osobe sa invaliditetom. Gradonačelnik je malo prije rekao, dakle mi u proračunu za 2024. imamo 80% više sredstava za usluge za osobe sa invaliditetom. To je povijesni iskorak. Dakle, to znači gotovo dupli proračun koji se vidi onda ne samo u socijalnim uslugama, nego i u kupnji novih vozila za osobe sa invaliditetom, na ulaganja u niz novih lokacija, u povećana sredstva za našu zaštitnu radionicu URIHO, dakle na niz mjesta će se vidjeti ta povećanja. Znamo da su ona opravdana, da su bila potrebna i ponosni smo da smo napokon u prilici zapravo ostvariti ih.